Do 15. septembra 2019. godine izvodit će se radovi na rušenju i izgradnji nasipa i nove kolovozne konstrukcije na otvorenoj trasi, kompletnoj sanaciji mosta preko potoka Jelenci, kompletnoj sanaciji mosta preko železničke pruge i izradi svih asfaltnih slojeva, kažu u Odeljenju za odnose sa javnošću javnog preduzeća Putevi Srbije. Na ovom delu puta koji se nalazi iza mojih leđa, tačnije na nadvožnjaku na obilaznici oko Rume, nadvožnjak koji se nalazi iznad pruge Beograd-Šabac, traju radovi na sređivanju ove saobraćajnice. Ono što smo uspeli da saznamo u javnom preduzeću Putevi Srbije je da će ovi radovi ovde trajati do 15. septembra. Važno je napomenuti da za sve one koji se uključuju sa puta Buđenovci, da će ova trasa biti zatvorena za saobraćaj.